Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Vimi Nacionalnu za sredu 31. avgust. Moje ime je Đino Josić. U susret 53. ljubičarskim konjičkim igrama. Novi pravilnik o hlebu na snazi tek od 2018. godine. Vreme sutra, pretežno oblačno i toplo, uz maksimalnu dnevnu temperaturu od 29 stepeni. Danas je u Ergeli Ljubičeva održana konferencija povodom predstojećih ljubičevskih konjičkih igara. Pored toga što su za ove konjičke igre potpuno uređeni hipodromi Ergela Ljubičevo i prateće manifestacije ljubičevskih konjičkih igara počele su nešto kasnije nego što su požarevljani navikli i znatno se razlikuju od onih kojih se novije generacije sećaju. Mi smo se odrekli kvantiteta i usmerili smo se na kvalitet ove manifestacije i ljubičevskog više boja. U prethodnim godinama sve te prateće manifestacije su zapravo na neki način opterećivale i ljubičevski višeboj i na neki način višeboj izgubio smisao, odnosno ljubičevske konjičke igre. Odrekli smo se nekih pratećih manifestacija i preusmerili ta sredstva upravo ono zašto i postoji ljubičevski višeboj, ta manifestacija koja je jedina izvorna manifestacija po meni ovde u Srbiji i taj ljubičevski višeboj ne održava se nigde u svetu, nigde u Evropi, nego baš u Srbiji i to baš u Požarevcu i to baš ovde na hipodromu i Ergeli Ljubičevo. To je znači, manifestacija koja je iznikla iz samog bića srpskog naroda i ima duboke korone u našoj istoriji, tradiciji i kulturi. Prethodnih godina fond nagrade bio negde oko 5 miliona dinara, sada je 7 miliona i 500 hiljada dinara. Za nepunih mesec dana došli smo do toga da imamo sad stvarno međunarodne konjičke igre. Samo ću podsjetiti neke da prošle godine imali smo nula stranih grla, a pretprošle samo jedno strano grlo. A sada već imamo prijavljenih preko 20 stranih grla. I to izuzetnih. Zatim imamo utakmice u preponama, koje eto ovih prethodnih godina se maltene nisu održavale ovde na hipodromu, a sada zapravo glavno takmičenje među ostalog bit će upravo utakmica u preponama. Imamo grla iz Mađarske, Bugarske, Bosne, Crne Gore i tako dalje. Prema tome, stvarno smo vratili sada taj prefiks međunarodni, ljubičevskim konjičkim igrama i nadamo se da ćemo se naći u kalendaru konjičkog sporta sledeće godine kao međunarodna manifestacija, obzirom da smo taj status izgubili 90-ih godina. Umesto dosadašnjih zvezda Granda, nakon svečanog otvaranja ovogodišnjih igara, na bini će se naći Bijelo dugme, dok će kao predgrupa čuvenog benda ondašnje Jugoslavije nastupiti Regina. Koncert na kome će nešto više od 40 pesama pevati Alan Islamović i Tifa trebalo bi da traje malo duže od 2 sata. Ja ću da kažem samo 2-3 reči, citiraću Dušana Vešća, čovjeka koji već 40 godina prati Bijelo dugme, koji je napisao niz knjiga i upravo je pripremi jedna nova knjiga koja će izaći uskoro sa novim CD-om, odnosno izdanjem Bijelo dugmeta. Bijelo dugme je u svom trajanju imalo već 2 života. Sada živi treći, novi, sveži život. U prvom kreativnom periodu 74. do 89. godine Bijelo dugme je bilo najveći rock band izvan engleskog govornog područja. U povratničkoj fazi 2005. godine mjerilo je staru slavu novim brojkama i preispitivalo potrebu za samim sobom. U trećem životu od 2014. Bijelo dugme prolazi kroz fazu Bregovićevog čitanja modernog vremena. Njena je osnovna poruka da budućnost Bijelog dugmeta ne može biti u vremenu iz kog je krenula njegova prošlost. Menjaju se vijekovi, države, režimi, sistemi, estetika, menja se i Bijelo dugme. Imaćemo priliku da petak večer vidimo koncert i slušamo Bijelog dugmeta, to je
43. koncert u nizu koji smo mi odradili za ove dve godine. Obišli smo ceo svet, bilo je izuzetno lako sa gradonačelnikom realizovati ovaj koncert. Prepoznali su da je to sigurno sada jedan najatraktivniji programa na ovom, u regionu. Mislim da ćemo se svi dobro zabaviti i da će svi koji dođu ponijeti jednu lijepu uspomenu. Novine su brojne, a najvidljivije će biti one u samom defileu, kao i u organizaciji programa za mališane koji će moći da učestvuju u brojnim kreativnim radionicama koje će se održavati u Tabačkoj čaršiji i u Gradskom parku. U nastavku pratećih manifestacija, dakle, koje smo pripremili za građane i goste koji nam dođu sutra, 1. septembra, mi imamo u 20 časova dakle, simfonijski orkestar Gvardija, o kojem vam je gradonačelnik nešto više i rekao. Koncert je planiran za 20 časova i potrebno je dakle naglasiti kada pominjemo dakle i osnivanje orkestra koje je bilo 1830. godine da je Požarevac u stvari jedan od svega 5 gradova u Srbiji koji je dakle uopšte i imao simfonijski orkestar i mi ga sada na neki način oživljavamo. U sastavu ovog orkestra biće dakle i pripadnici muzičke škole Stevan Mokranjac iz Požarevca. Od glavnih događaja 2. septembra, naravno tu nam je svečani defile. Svečani defile ove godine sigurno nešto što treba ispratiti sa posebnom pažnjom. Dakle, ove godine će to biti multimedijalni spektakl koji će se, praktično će se koordinisati, dakle, dešavanje u samoj povorci defilea zajedno sa, dakle, dešavanjima na videobimovima. Za sam defile angažovani su glumci iz Somborskog narodnog pozorišta koji će, dakle, glumeti poznate istorijske ličnosti grada Požarevca i biti u potpunosti, dakle, ono vremenske sa jako kvalitetnom, dakle, šminkom, potpuno će, dakle, predstavljati te ličnosti. Svečani defile kojim praktično obeležavamo početak svih ljubičevskih konjičkih igara počinje u petak u 18 časova, a nakon toga, dakle, imamo koncert grupe Regina koja je uvod u glavni spektakl večeri, koncert grupe Bijelo dugme. Svečano otvaranje 53. ljubičevskih konjičkih igara je u petak 2. septembra od 18 sati. Dileme o tome kakav hleb jedemo i da li to odgovara onome što piše na deklaraciji, moglo bi da se reši novim pravilima propisanim za pekarsku industriju. Ministarstvo poljoprivrede pre nekoliko dana usvojilo je novi pravilnik o kvalitetu žita, mlinskih i pekarskih proizvoda i testenine, koji će zameniti propis koji je na snazi još od 1995. godine, a cilj donošenja pravilnika, čija je izrada okupila predstavnike proizvođača, ministarstva, instituta i fakulteta, jeste da se omogući bolje postavljeni sistem u pogledu bezbednosti kvaliteta proizvoda. Najbitnija izmena propisa odnosi se na to što su jasnije određeni procenti koji moraju da budu poštovani kako bi neko svoj hleb nazvao ražanim, kukuruznim ili heljdinim. Ovo je bilo potrebno i kako bi se ujednačio kvalitet proizvoda različitih proizvođača, a novi pravilnik po pitanju kvalitete usaglašen je i sa propisima koji se primenjuju u inostranstvu. Prema novim pravilima koja će na snagu stupiti od januara 2018. godine, ukoliko ražani hleb nema u sebi minimum 70% od tog brašna, ne može se smatrati takvim, a ukoliko heljdin hleb nema u sebi 30% heljde, ne može se nazvati heljdinim hlebom. Iako će proizvođači većinu pravila morati da poštuju tek za dve godine, pojedine odrednice koje se u ovom dokumentu nalaze, kao što su kvalitet žita ili pirinča, već su stupile na snagu. U homoljskom kraju u toku su pripreme pred jesenju setvu. Pogledamo prilog koji su nam prosledile kolege iz televizije Homolje u Žagovici. Priprema zemljišta pred jesenju setvu i u homoljskom kraju nezaobilazni je posao poljoprivrednika u narednom periodu. Predstoji berba kukuruza, a na poljima u žagubičkom kraju slika je šarolika. Kako navode zaposleni u Kancelariji za poljoprivredu, vremenski uslovi ove godine nisu pogodovali ni ozimim ni jarim kulturama, ali je i uprkos tome prinos zadovoljavajući. Pšenicu smo imali, rod je bio sasvim prosečan, ječam je bio iznad proseka, kukuruz je sad trenutno u voštanom nalivanju, u fazi voštanog nalivanja i možemo reći da će i on da bude za nekih 20% veći od uobičajenog prinosa.
Treba voditi računa da prilikom skidanja kukuruza vlažnost u samom klipu bude nekih 18%, dosušiti ga kasnije na 12% i tako ga skladištiti. Ono što je još uvek i što je aktuelno u avgustu mesecu je skidanje posljednjih otkosa deteline, također skidanje semenske deteline. Kraj avgusta je i vreme kada se skida posljednja otava, znači kad bi trebalo da se skine sa površina. Također je prisutno i ljuštenje, odnosno ozoravanje strništa. Strništa ne treba paliti nikako, najbolje istretirati totalom, najbolje je glifosav, ostaviti 15 do 20 dana da herbicid odreaguje i nakon toga zaorati. Prilikom predsetvene pripreme za setvu ozimih useva, zaoravanje obaviti na dubini od 10 do 15 cm i prilikom, odnosno pre zaoravanja, obavezno iskoristiti NPK đubrivo, tim pre što se fosfor i kalijum oni su takozvani neputujući elementi, znači po zemljištu, tako da moraju da budu na nekoj dubini od 15 do 20 cm da bi ih Korenov sistem kasnije usvojio. Također prilikom prilikom zaoravanja treba koristiti i jedan deo azota, a drugi deo azota koristiti kasnije u vidu ureje u februaru mesecu kao prihrana usevu ili kao kan u mesecu aprilu. Po rečima Maška Tomića, inženjera poljoprivrede, 2016. godina ocenjuje se kao jedna od boljih godina, uzimajući u obzir nekoliko prethodnih, a sve to zahvaljujući dobroj pripremi zemljišta i angažovanju poljoprivrednika kako bi prinos bio efektivniji. Što se tiče mera subvencionisanja za proizvođače, trenutno su na snazi samo državne mere, na koje ima pravo svaki aktivni nosilac poljoprivrednog gazdinstva. To su povraćaj za kupljeno đubrivo koji traje do 31. oktobra 2016. godine. Zatim imamo povraćaj za kupljene sve traktorske priključne mašine, povraćaj za otkup tovnih jagnjadi i junadi, zatim povraćaj za kupovinu kvalitetnih priplodnih grla, povraćaj za kupovinu sadnog materijala, to jest raznih vrsta sadnica i povraćaj za kupovinu nove pčelarske opreme. Što se dokumentacije tiče koja je potrebna za ostvarivanje prava na sve ove vrste subvencija, molim sve zainteresovane građane da se jave nama u Kancelariji za poljoprivredu gde će im sve potanko biti objašnjeno. Također je bitno da se spomene da ljudi koji do sada nisu imali registrovano poljoprivredno gazdinstvo to mogu da urade do kraja godine. I možemo također da kažemo i da pružamo usluge popunjavanja dokumentacije za podizanje poljoprivrednih kredita koja vrši naša komercijalna banka u opštini Žagubica. Preduslov dobrog roda u homoljskom kraju zbog specifičnosti zemljišta je njegova dobra priprema, ali i potpuna primjena agrotehnike, što za proizvođače i nije nepoznanica. A s obzirom da će narednih dana prema najavi biti i sunčanih perioda, pripreme pred jesenju setvu bit će sprovedene kvalitetno. Juče je u Požarecu održano takmičenje Izađi mi na teglu i napokon je poznato ko to u gradu pravi najbolji ajvar. Tročlani žiri koji su činili predsednik Skupštine grada Požarevca Bojan Ilić, član gradskog veća Vesna Pejić i kuvar Nikola Radišić odlučio da su najbolji ajvar napravile kuvarice preškolske ustanove Ljubica Vrebalov iz Požarevca. Na drugom mestu našao se ajvar udruženja Žagubica 1, dok je treći najbolji bio onaj koji je pripremilo udruženje žena Pomoravski vez iz Osipalnice. Za prvo mesto nagrada je bila mini električni šporet MBS Smederevac, za drugo set kvalitetnog posuđa Metalac, dok je ekipa koja je osvojila treće mesto dobila mali kućni aparat. Samo da podsjetimo da se pobednik ovog takmičenja direktno plasira u finale koje će se održati na Zlatiboru. Udruženje Ljubimaca iz Požarevca u okviru pratećeg programa Ljubičarskih konjičkih igara organizuje 36. po redu međunarodnu izložbu ptica i sitnih životinja koja će biti otvorena u petak 2. augusta na prostoru Stočne pijace u Moravskoj ulici. Posetioci će na ovogodišnji izbor Ljubimac 2016 moći da vide oko 2000 eksponata. Manifestacije međunarodnog karaktera i pored izlagača iz Srbije učešće su najavili i izlagači iz Rumunije, Švajcarske, Mađarske, Bugarske, Nemačke, Bosne i Hercegovine i Austrije.
Posetioci će 2. i 3. septembra u vremenu od 12 do 20 sati moći da razgledaju i kupuju eksponate, dok će u nedelju 4. augusta u prepodnevnim satima u dvorištu biti održana velika smotra eksponata. U četvrtak, 1. septembra, u periodu od 8 do 12 sati u železničkoj ambulanti održat će se akcija dobrovoljnog davanja krvi. Rezerve krvi koje se na akciji budu prikupljene bit će korišćene za potrebe lečenja bolesnika u opštoj bolnici Požarevac. Organizatori ove akcije su Opšta bolnica Požarevac, Humanitarno društvo železničara Srbije Kostadin Veselinović Kosta i Crveni krst Požarevac. Odbojkaši mladog radnika iz Požarevca počeli su pripreme za novu sezonu. Prema rečima trenera prvog tima Dragana Bonića, igrači su počeli da treniraju 15. augusta i trenutno se radi na snazi i kondiciji. Po programu pripremne utakmice planirane su za septembar, a tim će putovati i na turnir u Grčku, gde će se sastati sa lokalnim prvoligašima. Prva utakmica ove sezone mladi radnik će odigrati u Super Kupu Srbije, jer je stekao prava igranja kao finalista Kupa Srbije. Utakmica će se odigrati 6. oktobra, a jedan od mogućih domaćina je i sam grad Požarevac. Ljubičevske konjičke igre. A iznutra kasta tonja na petoj poziciji. Požarevac od 2. do 4. septembra 2016. godine. 53. Ljubičevske konjičke igre. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme sa jutarnjom temperaturom od 18 i maksimalno dnevno do 29 stepeni. Slično vreme zadržat će se sve do kraja ove sedmice. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovat će većini hroničnih bolesnika. Oprez se ipak preporučuje srčanim bolesnicima i asmatičarima, naročito u jutarnjim satima. Poštovani gledalci, bilo je još jedno izdanje centralnih vesti televizije Viminacija. Prijatno!